अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अब्सारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू व मा यख़्दऊन इल्ला अन्फुसहुम व मा यशऊरून। फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा व लहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यक्ज़िबून। वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़्सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुम हुमुल मुफ़्सिदून वलाकिन ला यशऊरून। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू वनुअमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा ख़लौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना माअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुज़ ज़लालत बिल हुदा फ़मा रबिहत तिजारतुहुम व मा कानू मुहतदीन। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारन फ़लम्मा अज़ाअत मा हौलहु ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फ़ी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून। सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलूना असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन। यकादुल बर्क़ु यख़्तफ़ु अब्सारहुम
كلما زالهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Sada smo počeli surat Al-Bakara. Ova sura objavljena poslije hidžre sadrži 287 ajeta sa bismillah. Kad god učimo neki dio prevod, onda u početak, kako Bog da, svaki put prvo ćemo učiti arapski dio, zato što časni Kur'an je original arapski i prvo će biti arapski dio i onda prevod i po potrebi objašnjenje. Sura Bakra, ova je najduža sura Kur'ana, bila je objavljena u Medini u prvoj i drugoj godini nakon hidžre i poznata je kao Al-Bakara. Ovo ime je bilo korišteno od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem lično. Izgleda da je ova sura dobila svoj naziv iz ajeta od 68 do 72 ajet, gdje je ukratko spomenuto događaje u životu jevrijskog naroda i tako ova sura dobila svoje ime. Ova sura je bila ova je najduga sura u časnom Kuranu i prije smo već pričali časni Kuran kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio i dolazak ili objava bila na drugi red i sada časni Kuran kako je postoji kao jedna knjiga izgleda na drugom način i sada ovo časni Kuran je sastavljena prema potrebe do sudnjeg dana. Zato ovo je zadnji Božje knjiga i zadnji zakon i to će ostati do sudnjeg dan i po potrebe Allah tako naredio časni poslanika da on napravio tako sastav da sura Bakara koja je bila objavljena u Medini i Allah tako dao da bude kao druga sura i prva sura šta se tiče od prvog džuza, zato što časni surat Fatiha je kao uvod časnog Kurana koja postoji kao vrata u početak. Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog, darovatca bez traženja, samilosnog. Alif lam mim, anallahu alamu. Kratice kao alif, lam, mim poznate su kao al-muqatta'at. Na arapskom se kaže al-muqatta'at, slova koristena i izgovarana odvojena, kao jedna odvojena slova postoji i onda na arapskom se kaže al-muqatta'at. I pojavljuje se na početku ništa manje nego 28 sura. I načine su od jednog ili više. Negdje ima jedan slova, negdje ima 3, negdje ima 5 i tako različiti način je koristena ovi muqatta'at, ovo kratice. Obično kod drugih prevoda oni ne daju neki prevod i tamo, na primjer, kada vi vidite obični bosanski prevod, tamo će biti alif lam mim i tamo samo da stoji alif lam mim. U hadis postoji da ovo to znači anallahu alamu, alif lam mim, ana od prve riječ alif, ana, to znači ja, od lam, alam i mim,
ja sam Allah sve znajući. Ana Allahu alamu. Ana Allah alamu. To 3 riječi alif lam mim koje su uzeto. Za ovo, kao sam rekao, u hadis postoji da to znači kao Allah kaže Ana Allahu alamu, ja sam Allah sve znajući. To znači ova sura, ova je od Allaha koja zna sve nevidljive stvari. I zato ova sura ima priče od Hazreti Adam a.s., od nekoliko poslanike i za džennet i za džahannam i razne stvari je rečeno na ovom sura. Isto je rečeno za dova od Hazreti Ibrahim a.s. što je on činio da Allah podigne jedan uzvišen poslanik među Arapima i među narod od Ismail a.s. od njegovo potomstvo i tako Allah isto ispunio. Isto je priča od Hazret Musa a.s. u njegov narod i tako ovi sve stvari časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije znao od sebe. Interesantno je na arapskom jeziku ovako kada se koristi jedna slova i svaka slova ima neki svoj broj. Na primjer, alif ima svoj brojačnu vrijednost 1, lam 30 i mim 40. Kaže se jedan jevrije, jedan njihovi učen čovjek Abu Jasar bin Ahtab, on došao sa nekoliko jevrije kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I on pitao od poslanika, ja sam čuo da vi ste dobili neka objava i na taj objava ima taj riječ alif lam mim. I onda on rekao, alif to znači 1, lam znači 30, mim znači 40, to znači 71. I onda on mislio, i ovo se pokazuje kao da vi, vaš religija i vaša vlada će ostati samo do 71 godine. I rekao onda nije nešto toliko opasno ovo kratko vrijeme i usput isto pitao da li ste primili još neka taka objava i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da objasni ostali i gdje je koristena ova vrsta objava. Na primjer ima alif lam mim ra, alif lam mim sad, ja sin, kaf, tako ima više. I onda kada je on počeo da broje i onda taj broj stigao od nekoliko stotini, više od nekoliko stoja. I onda on rekao sada ovo predmet nije baš jasno. I to Allah zna, možda ima neki razlog zbog takvi cifre i možda taj cifre ima neka ulog šta se tiče u istorije Islama, ali šta se tiče poruka časni Kur'an. Časni Kur'an nije za 71 godine ali 200 ali 300, nego ova poruka Božje knjiga će ostati do sudnjeg dana. I onda neko isto se kaže alif to znači Allah i mim to znači Muhammad i kako da je od Allah i Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i preko ovo dvojica mi smo dobili ovo Kur'an. Razni objašnjenja može ljudi daju. Onda dalje se kaže zalikal kitabu, ovo je knjiga la reba fihi, u koju nema sumnje, hodallil mutakin, upućuje bogobojazne. Časni Kur'an od početak kaže ovo je knjiga u koju nema sumnje. Ako neko misli da ima sumnje u časnom Kur'anu, to treba da on vidi u sebe. U njemu nešto nije u redu. I zato mi u Ahmadija džemat mi vjerujemo
da časni Kur'an od početak do kraje, od Bismillah, od Ba do An-Nas do Sin je čuvano i nema ni jedna tačka što mi kažemo da nešto nije u redu. Zato što mi smo prije pričali, među muslimanima postoji ovo vjerovanje da u časnom Kur'anu ima neki ajet koji su nasih, ima neki koji su mansuh, to znači neki su poništeni i neki drugi ajet su poništili ti oko takozvani, kako oni pričaju. I onda kažu da ti ajet postoji, ali nisu više validni. Onda daju nekoliko primjer. Kasnije, kada stignemo na to mjesto, onda ćemo objasniti. Ali Kur'an kaže nema sumnje. I drugo kaže Hudalil Mutakin, ovdje nije rečeno ova knjiga Hudalil Kafirin ili Hudalil Fasikin, da je ova knjiga upućuje nevjernika ali ova knjiga upućuje pokvareni, nego da kaže Hudalil Mutakin, upućuje bogobojazni. Ko su bogobojazni? Allah kaže Allazina yu'minuna bil gajbe, koji vjeruju u nevidljivo, koji vjeruju u gajb i obavljaju namaz i deluju od onoga što im mi dajemo. Ovdje šta znači gajb? Al-gajb znači bilo šta skriveno ili nevidljivo, bilo šta neviđeno, odustano ili daleko, akrab ovo arapskog leksikon. I na primjer onda Allah, meleci i zadnji dan su svi al-gajb. Gajb to znači nevidljivo je jedan najbitan stvar šta se tiče u vjerovanju. U početak, kada neko prihvatio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na primjer Hazret Abu Bakr, on nije tražio neki dokaz. On poznao časnog poslanika i onda čim časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tvrdio, on rekao ja vjerujem. I oni sledbenici koji su dali svoj život, oni su samo čuli da Allah obeća da Islam će dobiti pobjeda, ali oni nisu vidjeli nikakva pobjeda. Oni su vidjeli siromaštvo, oni su vidjeli žrtvovanje, oni su vidjeli kako nevjernici su ni istirali, kako nevjernici su ni ubili. Ali ovo sve stvari što oni su imali, to je bio nevidljivo. Ali kada čovjek ima vjerovanje, čvrsto vjerovanje u Boga, onda taj Bog koja bude u nevidljivo, to postane sa njih. Onda pomaže ovi ljudi koji su daju. I zato ovdje se kaže oni koji vjeruju u gajb i obavljaju namaz i nevidljivo, isto to može da znači da jedan vjernik on uvijek misli da Bog je prisutan. I na drugom mjestu časni Kur'an kaže Jahšuna rabbahum bil gajb. Vjernici su ti koji boji od svog gospodara kada su u gajb, kada oni su sami, kada ne vidi niko, kada nema porodica, kada nema prijatelji i oni su sami. I to znači kada je čovjek sam i onda isto on ima vjerovanje u Boga i to znači onda on neće raditi neka loša djela. I zato Imam Mahdi alejhi selam koristio jedan termin yakin. On rekao ako imate čvrsto vjerovanje u Boga i kao znate da ako bi stavili ruka na ovo rupe, tamo je zmija i neće staviti i neće otići na to mjesto gdje ima neki lov. I ako imate tako vjerovanje u Boga, čim ja jedem ovo otrov, ja ću umrijeti. Grije je otrov. I onda Allah će vas spasiti. I ovo je vjerovanje u gajb. I obavljaju namaz. Vayukimuna salata i oni obavljaju namaz. Yukimu to znači kao nešto
kada čovjek drži ovo nešto i sam da padne i da čovjek dadne potpor da ne padne. I to znači namaz, njihovi namaz pasti i oni daju potpor. I oni kada obavljaju namaz i tako oni guraju sebe prema namaz, prema Boga i da u početak oni čuvaju svoj namaz i na kraju namaz čuva njih. I zato na drugom mjestu Allah kaže vahum ala salatihim daimun i na isto hum ala salavatihim yuhafizun. Oni čuvaju svoj namaz i oni su kao redovni u svoj molitva, svoj namaz. Zato što namaz kada mi obavljamo salat, to znači na takav način obožavanje Boga koja ide od srce. Da ne treba neki trud, da ne misli čovjek ovaj teret, nego od srce. Kada mi volimo nešto, onda duša ide. I na takav način treba da obavljamo namaz. I onda nadalje je rečeno وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. I oni potroši, oni odjeluju od onoga što im mi dajemo. Ovdje je isto može da bude više značenje. Običani Mesija a.s. rekao ovdje to ne znači samo pare, nego ovdje Allah nije rekao šta. Allah kaže šta god mi ne damo, oni potroši na Božjem put. Ovdje može bude bogatstvo, ovdje može bude znanje, ovdje može bude fizički, tjelesna moć. To znači sve osobine što Allah nama podari, jedan vjernik je dužan da jedan dio od ovog on potroši na Allahov put. I na ovo ajet je sve rečeno kao bit Islama. Na primjer, da oni vjeruju nevidljivo dođe Boga, maleci, svi i obavljaju namaz i potroši na Allahov put. I to je ovo bit Islama. Onda dalje kaže vallazina yu'minuna i koji vjeruju u ono bima unzila ileka što je objavljeno tebi vama unzila min kablika i ono što je objavljeno prije tebe va bil ahirati hum yuqinun i oni vjeruju, čvrsto vjeruju u ahiret. I oni su, ovo isto je dato da muslimani ne vjeruju samo ova objava koja je Allah poslao prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nego oni isto vjeruju taj objava koja je bio prije toga. I ovdje je rekao va bil ahirati hum yuqinun. Obično kada mi kažemo da mi vjerujemo na ahiret, yu'minun bil ahira, i obično ne bude rečeno yuqinun. I obično mi kada kažemo imamo 6 vjerovanje i sudnik dan mi vjerujemo. A nije rečeno da mi yuqinun nego yu'minun. I ovdje zato što taj ajet govori za objava. Objava prije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova objava i isto jedan značenje objava koja dolazi poslije toga. I kao časni Kur'an kaže objava nije završena šta se tiče van od zakon. Objava je završena šta se tiče šerijat, šta se tiče časni Kur'an. Poslije Kur'ana nema neka nova knjiga, nema nova objava, nema novi zakon. Ali druga vrsta objava koje Allah dadne radosni vijesti prema časni Kur'an, postoji nekoliko ajeta je rečeno da postoji. I jedan isto značenje može bude da oni vjeruju taj objava koja dolazi poslije i na ovo objava koja dolazi Allah poslao prema običani Mesija a.s. I isto jedan značenje isto može da bude isto za ahiret, za sudnji dan, da oni vjeruju na sudnji dan.
I kada oni to radi, onda šta Allah kaže? Ulaika ala hudam min rabbihim, to su oni koji slijede u putu svoga gospodara. Va ulaika humul muflihun, i oni će biti spašeni. Kada oni radi prema tome što je prije rečeno, onda Allah kaže oni će biti spašeni i zato kada oni su držili. I sada dalje kaže za druga vrsti ljudi. Prvo su bili ovi vjernici i sada nevjernik. Innal lazina kafaru, oni koji ne vjeruju, savaun alejhim, za njih je jednako, a anzartahum, bilo da ih ti upozoravaš, am lam tunzirhum, ili ne upozoravaš, la yu'minun, oni neće vjerovati. Ima takvi ljudi koji su odlučili da oni, kao da neko zatvori svoje vrata i neće više otvoriti, i to su takvi ljudi koji su nevjernici. I oni na bilo koji način ti kažeš ovo dokaz, a ovo dokaz, oni neće vjerovati. I tako časni Kur'an na drugom mjestu kaže. I šta je to razlog? Allah kaže Khatam Allahu ala kulubihim, Allah je zapečetio njihova srca, wa ala samehim, i uši njihove, wa ala absarihim gishavatun, i preko njihovi očiju je zastor, walahum azabun azim, i za njih je velika kazna određena. I sada, na primjer, šta se tiče ovo Allah nas neće opitati za Bog naš dužina, naš težina, kako naš oblik, kako izgleda naše ruke, kako izgleda naše oči ili uho ili kako mi izgledamo, i nego on će pitati nas kako smo koristili ove stvari. Allah nama dao ovo osobine da mi čujemo, da vidimo, pričamo, mislimo, i ovo sve stvari Allah nama podario, i onda on će vidjeti kako smo koristili ove osobine. Ako smo zatvorili sebi i ako nismo čuli Božji glas, ako smo odbili, nismo razmislili o tome, onda mi ćemo biti krivi. I ovdje kada kaže Allah je zapečetio njihova srca, to ne znači da ovo je Božja odluka. Čovjek odluči sam za sebe. Onda to dolazi Božje kao rezult, kao posljedica. Ako mi sada ugasimo svjetlost i onda mi kažemo zašto je ovdje mrak, sami smo ugasili, onda postao mrak. I zato na drugom mjestu Allah kaže falamma zagu azagallahu, i kada oni skrenuše, Allah učinio da njihova srca skrenu. Falamma zagu azagallahu kulubahum. I tako je rečeno, i zato što ovo čovjek kada nešto čini i onda na kraju dolazi posljedice. I onda Allah kaže, sada treći vrsti ljudi, ima tri vrste, jedan vjernik, drugi nevjernik, i na trećo sada dolazi kao munafik, kao licemir. Va minan nase, među ljudima ima oni, man yakulu, ima oni koji govore amanna billahi, mi vjerujemo u Allaha, wa bil yawmil akhir, i sudni dan, wa ma hum bimu'minin, ali oni nisu vjernici. Ima neki ljudi koji prihvati, koji tako pokazuju kako oni su vjerovali, ali Allah kaže oni nisu vjernici. Šta je razlog? Yukhadi'un Allaha wallazina amanu, oni pokušavaju
da prevare Allaha i one koji vjeruju. Yuhadeun Allaha, to znači jedan značenje kao da oni pokušavaju. Mi možemo da kažemo, ne može da neko prevare, ne može niko da prevare i Allah, ali ovdje mi možemo da kažemo da oni pokušavaju. Ali na drugo značenje može da umjesto yuhadeuna, to znači jatrakuna, oni napusti Allah. I na drugo mjesto Allah kaže innal munafiqina yuhadeun Allaha wa huwa khadiuhum. To znači oni napuštavaju Allah i onda Allah napušti njih. Oni pokušavaju da prevare Allah i one koji vjeruju, a oni ne varaju nikoga osim sebe, a oni ne shvataju. Vama jašurun, oni ne shvataju. I to je sada slika od munafici. I zato kada dolazi poslanik i onda potpuno postane sve jasno. Ljudi budu svi jednaku, ne se zna vrline, ne se zna ko je dobar, ne se zna ko je baš loš. I onda kada dolazi poslanik i neko koja ima dobra duša prihvati i koja je loša duša odbija i koji ima još gorije, oni prihvati, ali prihvati samo od savana, a unutra oni su odbili. Zato Allah kaže zašto su oni tako napravili? Fi kulubihim marazun, u njihovim srcima je bolest, fazadahumullahu maraza, i Allah je povećavao bolest njihovu, walahum azabun alim, i za njih je strašna kazna određena, bima kanu yakzibun, zato što su lagali. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, i kad im se kaže ne činite nered na zemlji, kalu innama nahnu muslihun, oni kažu mi smo red postavljamo. I do dan danas ima takvi ljudi sada među muslimanima. Oni koristi Božje ime od poslanika i kažu mi stavimo mir, mi pravimo mir. Ali Allah kaže oni pravi nered. Ali koristi Božje ime za svoje, za neke niske želje. Zato Allah kaže ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun, pazi, to su sigurno oni koji stvaraju nered, ali oni ne osjećaju. Oni pravi nered, oni ubijaju ljudi u ime Boga, oni zapali kuće od ime Boga. Prije sada neki dan u Pakistan oni nehamdi muslimani su pokušali da zapali jedna naša džamija, zapalili neki dio. I naši ljudi su jedva su spasili sebe. Ali oni kažu da mi hoćemo da sledimo časni poslanik. I to ovi ajet tačno kaže da ovi muslimani na ovo doba oni pravi nered, ali kažu da mi pravimo red. Ali Allah kaže to su sigurno oni koji stvaraju nered, ali oni ne osjećaju. Wa iza qila lahum aminu, i kad im se kaže vjerujete kama amanan nasu, kao što su ljudi vjerovali, kalu anu'minu, oni kažu zar da vjerujemo kama amanas sufahau, kao što su bezumni vjerovali. Ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun, pazi, oni su sami ti koji su bezumni, ali ne znaju. Wa iza laqul lazina amanu qalu amanna, i kad se sretnu sa onima koji vjeruju, oni kažu mi vjerujemo. Wa iza khalau ila shayatinihim, i kad budu odvojeni sa svojim šetanima,
ovdje se riječju šetan misli na sve ljude koji druge odvode na krivi put kao njihove vođe. To znači šetan, kada je ovdje rečeno, to znači ljudi koje vodi ljudi na stran put. Kalu inna ma'akum. Kada idu kod svoj šetan, kažu mi smo sigurno sa vama. Innama nahnu mustahzi'un. Mi smo sigurno sa vama, samo sa njim rugali. Kažu samo sa njim rugali. Kada su išli kod vjernici, tamo su rekli mi smo vjernik. Ali kada idu prema svoj šetan, kažu mi smo sa vama i išli smo tamo samo da rugamo. Onda Allah kaže Allahu yastazio bihim, Allah će kazniti njihovo ruganju. Vajamudduhum fi tughyanihim yamahun, i daće im odgodu za jedno vrijeme da lutaju u svojim prekršanjem. Da lutaju u svojim prekršanjima. To znači Allah kaže ja ću vas napustiti da budete ovako postanete skriven put, idete na loš put i tako ćete završiti. Ulaika allazina ishtaravu zlalata bil huda. To su oni koji su uzeli zabludu u zamjenu za uputu. Fama rabihat tijaratuhum vama kanu muhtadin. Ali im njihova trgovina nije donijela dobitka, niti su upućeni. To znači oni su pravili ova trgovina za ovo svjetski stvar. I oni su mislili mi ćemo varati oni budu sa šetanima, mislit će da mi ćemo uspjeti, ali Allah kaže vi nećete uspjeti, vi nećete nikad upućiti. Onda Allah kaže masaluhum kamasalil lazi istawqada nara, njihov primjer je kao primjer onoga koji je upalio vatru. Falamma za'at ma hawlahu, i kad je ona osvijetila njegovu okolinu, zahaballahu binurihim, Allah je oduzio njihovo svjetlo, i vatarakahum fi zulumatil la yubsirun, i ostavio ih u mraku, oni nisu mogli vidjeti. Ovdje kad god oni su ovdje Allah dao primjer kao primjer onoga koji je upalio vatru. Vatr isto to znači rat. Na drugom mjestu u časnom Kuranu Allah kaže kullama awqadu naran lil harbi atfaha Allahu. Surat Al-Maida 65. Kad god oni potpale vatru za rat, Allah je ugasi. To znači oni varaju, oni budu kao dio Islama i pravi nered, i nekoliko puta takvi ljudi su pokušali da pravi rat, da pravi mržnje među muslimanima. Ali Allah kaže kad god oni tako nešto čini, Allah to ugasi. Ali zato što kada je pitanje vjernik, nevjernik, to je odmah bude jasno. Vjernik kaže mi smo vjerovali, nevjernik kažu mi smo odbili, to bude jasno. Ali munafik, oni su najopasni. Zato oni budu među vjernicima, ali oni od srca oni budu sa nevjernicima. Zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao isto u Kur'an se kaže munafici će biti
najgori mjesto u Džahannam. Zato oni su više su krivi, zato što oni su vidjeli Božju svjetlost. Dolazili su kod poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli su njega kako on obožava, vidjeli su kako on postupa prema sledbenicima, vidjeli su kako muslimani su žrtvovali radi Boga, ali opet njihova srca bila potpuno u mrak. I zato oni će dobiti više kazna. Allah onda kaže Summum bukmun umjun, oni su gluhi, nijemi i slijepi, fahum la yarji'un, i zato se neće povratiti pravom putu. I ovi, na primjer, kada je čovjek ima slabo vjerovanje i kada on vidi baš neki problem, on odmah se vrati. Ali jedan vjernik, kad god on bude u problemima, teškoćama, on izađe sa uspjehem. I ovo je taj razlog. I ovdje kada se kaže oni su gluhi, nijemi, slijepi, ovdje to ne znači na ovo šta Allah podari čovjeku osobine. Oni su vidjeli, ali opet nisu vidjeli. Oni su slušali, opet oni nisu čuli. Ovo priča na duhovnom. Njihova srce su bili potpuno slijepi, zato nisu mogli da vidjeti ovu Božju svjetlost. Inače, oni su šetali, oni su pričali, oni su čuli, sve su radili, ali ovdje kada Allah kaže oni su gluhi, nijemi, slijepi, na ovo značenje da oni nisu shvatili ovo poruka, nisu našli ovo svjetlost, zato to tako rečeno. I onda kaže auka sahibi minas samae fihe zulumatum wa radum wa barq, ili je njihov primjer kao kiša koja se spušta sa neba, u koju su mrakovi i grmljevina i munija. Yajaluna asabihum fi azanihim, stavljaju u uši svoje prste zbog grmljevine, strahujući od smrti, hazar al maut, strahujući od smrti, wallahu mahitum bil kafirin, a Allah opkoliva nevjernike. Ovdje se isto ovo isto kaže, ovo je kao primjer. To ne znači da Allah kaže nevjernici su ti koji stoji ovako kada pada kiša i kada bude ovo grmljivine i kada bude ovi munije i tako, nego ovdje što je rečeno, ovo to znači kada god oni prođu kroz teškoćama. I kada oni vidi ovi teškoće, probleme, vjernici, oni drži čvrsto. I oni ne stoji. Oni dalje idu. I nevjernici i ovi munafici, što Allah sada priča, oni odvoji. Na primjer, kada je bio bitka na Ohod i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u početak odlučio da se bori unutra u grad, ali neki omladini muslimani koji nisu učestvovali bitka na Badr i oni su rekli poslaniče mi hoćemo da borimo vani. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda odlučio da bori na mjesto Ohod i to je jedan brdo. I Abdullah bin Ubay ibn Salul, on se zove kao Reis al-Munafikin, kao poglavar munafika. I on isto je otišao sa svoje ljudi, ali čim on vidio tamo stanje, on napustio časni poslanik i skoro 300 ljudi on nosio sa sobom koji su otišli nazad. I tako ovdje kaže kada dolazi problemi, teškoće, oni odvoji, ali vjernik ostanu čvrsto
po potrebe oni daju život radi Allah. Po potrebe oni daju svoje imanje radi Allah. Onda Allah kaže Jakadul barko yaktafu absarahum, skoro da munija oduzme njihov vid, kullama azaa lahum mašaufi, kad god im ona bljesne, oni pođu njoj. Va iza azlama alehim kamu, a kad se prema njima smrači, oni stanu. Walau shaa Allahu la zahaba bisamihim wa absarihim, a ako Allah htidne, on će oduzeti njihov sluh i njihov vid. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah, sigurno je Allah uvijek kadar učiniti sa svakom stvari šta god on želi. Ovo sada Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kada se kaže da Allah je kadir da čini šta god on želi, to ne znači da Allah nešto odluči i odmah tako on napravi, nego na drugom mjestu se kaže on je najbolje on planira na najbolji način. Njegov plan šta god bude, onda to tako ostane. I kada on kaže da on je kadir da čini šta god on želi, to znači ovo Allah kada kaže to se priča da on napravi svoj plan i onda on radi prema svoj plan. I nije kao neki misli da on kada je planirao da pravi čovjek, on uzio blato i od jednom on ne napravio, nego ovo je jedan bio dug period. Nekoliko milion godina je prošao život na razne faze i na kraju je onda Allah napravio čovjek kako mi sada gledam. To znači on planira i onda prema plan on to napravi. Inshallah, do sljedeći put mi smo završili prve dvije ruku od surat Al-Bakara i nastavit ćemo inshallah taj prevod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.